gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas proslavljaju Svetog Iliju, koji je prisutan u Starom i Novom Zavjetu kao prorok čije osobine preuzelo hrišćanstvo, dovodeći ga u vezu sa nastankom nove vjere i novim Hristovim dolaskom. Srpski narod mnoge prirodne pojave pripisuje Svetom Iliji, kojem je prelaskom u hrišćanstvo pripisao i osobine svog starog boga Peruna, koji je upravljao munjama i gromovima. Prema narodnom vjerovanju i tradiciji, Svet Ilija se vozi u vatrenim kolima koja vuku četiri konja, iz čijih nozdrva izbija plamen, a grmljavina je tutnjava njegovih kola kojima se vozi po nebu i oblacima. Sveti Ilija Gromovnik, kako ga još zovu u narodu, pada u najsušnije i najtoplije doba godine, a običaj je da se na njegov praznik ne radi u polju, da se ne bi navukao gnjev svetitelja. Javna rasprava o izmjenama i dopunama Zakona o manjinskim pravima i slobodama održana je juče u Podgorici. Srbi u Crnoj Gori nijesu manjina jer nema većinske nacionalne zajednice, ali će i u buduće koristiti sva prava koja im pripadaju po Ustavu i zakonskoj regulativi, poručio je predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore dr. Momčilo Vuksanović. Crnogorski premijer Milo Đukanović dao je izjavu višem državnom tužiocu u okviru ponovljene istrage o ubistvu urednika Dana Duška Jovanovića, saznaju dnevne novine. Prema nezvaničnim saznanjima, kao što je i najavio da će to učiniti prije odmora, Đukanović je dao iskaz u tužilaštvu. O detaljima iz izjave koje je dao pred višim državnim tužiocem, juče niko nije htio da govori. Tužilaštvo je odlučilo da ga pozove na razgovor nakon što je u martu ove godine kazao u parlamentu da je Duška Jovanovića ubio onaj koga je najviše koristio dok je bio živ. Prema njegovim tadašnjim riječima, to je onaj koji je najviše koristio i sadašnjeg lidera Demokratskog fronta Miodraga Lekića u svim godinama njegovog ambasadorovanja i da zato on zna o kome se radi. U novonastalim okolnostima političkih previranja u jednom od konstituenata koalicije Evropsko lice Podgorice u pozitivnoj Crnoj Gori i tim povodom stava nosioca liste Dragana Bogojevića nema preduslova za realizaciju koncepta manjinske uprave, kazuje lider SDP-a Ranko Krivokapić nakon sastanka sa liderima fronta Miodragom Lekićem i SNP-a Srđanom Milićem. Članovi Podgoričkog odbora pozitivne nemaju legitimite da potpisuju bilo kakvu inicijativu koja je od suštinskog značaja za stranku, a posebno za budućnost glavnog grada, bez prethodnog stava tog odbora, kazala je predsjednica tog tijela Azra Jasavić. Politički direktor pozitivne Srđan Perić je rekao da očekuje od kolege Mladena Bojanića da pokaže odgovornost i ozbiljnost u ovom izuzetno delikatnom trenutku, jer mu to priliči i funkciji i godinama. U prvih 100 dana rada srpske vlade postavljeni su temelji za ekonomski oporavak zemlje, kaže ministarka državne uprave i lokalne samouprave u vladi Republike Srbije Kori Udovički. Donošenje zakona o planiranju izgradnje je kamen temeljac koji smo postavili, a za čije sprovođenje će biti potreban usklađen rad više ministarstava, rekla je Udovički. U narednih 100 dana treba sklopiti dogovor sa MMF-om, kazala je Kori Udovički za Radioteleviziju Srbije. Sumirajući rezultate u prvih 100 dana rada gradske vlade, gradonačelnik Beograda Siniša Mali kazao je da bi Beograd bankrotirao da prošle godine nije promijenjena vlast, jer je zatečen dug od preko 1 milijardu evra. Ruski predsjednik Vladimir Putin kazao je američkom predsjedniku Baracku Obami da su sankcije nametnute Moskvi zbog ukrajinske krize kontraproduktivne i da sadašnja situacija nije u interesu ni Rusije ni Sjedinjenih Američkih Država. U saopštenju ruske vlade nakon telefonskog razgovora dvojice lidera navodi se da su razlike u njihovim stavovima i dalje velike, ali su obojica istakli potrebu uspostavljanja momentalnog i održivog prekida vatre na istoku Ukrajine. Bela kuća u Vašingtonu objavila da je u telefonskom razgovoru Obama izrazio zabrinutost zbog toga što Rusija podržava proruske snage na istoku Ukrajine. Dvojica predsjednika su se saglasili da ostave otvorene kanale komunikacije kada su u pitanju dešavanja u Ukrajini. Grad Lugansk, centar Luganske narodne republike, nalazi se na ivici humanitarne katastrofe. Pres službe, gradske službe, navodi da je grad u artiljerijskom granatiranju ostao bez struje, vode, signala mobilne telefonije, a dolazi do prekida fiksne telefonije u lokalu. Najmanje 107 Palestinaca je poginulo, a jedan izraelski vojnik je nestao. Vjeruje se da je otet. U novom talasu nasilja
juče u pojasu Gaze, nakon kraja prekida vatre. Napadi su nastavljeni u toku noći i 35 Palestinaca je poginulo samo u gradu Rafi na jugu, a u seriji vazdušnih udara od ponoći. Najmanje 65 ljudi je poginulo, a više od 120 je povrijeđeno u eksploziji u fabrici za proizvodnju automobilskih dijelova u istočnoj Kini, prenose kineski državni mediji. Većina povrijeđenih pretrpjela je teške opekotine, prenosi agencija Xinhua. Vrijeme u Crnoj Gori danas pretežno sunčano s dnevnom temperaturom od 22 do 32 stepena. Pratili ste vijesti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz nas.